Put oslobođenja, put povjerenja. U srijedu će u štrajk stupiti ljekari iz svih kantona federacije. Kolektivni ugovor nije ispoštovan ni u vremenskom ni u tehničkom smislu. Kažu, ne traže mnogo, a novac u budžetu namijenjen za zdravstvo postoji. Najavljena im je tužba od opšte bolnice, Doma zdravlja kantona Sarajevo i Ministarstva zdravstva. Doktori u Sarajevu još uvijek štrajkuju i primaju samo hitne slučajeve. Prošle sedmice činilo se da je dogovor sa vladom kantona Sarajevo i resornim ministarstvom blizu. Umjesto rješenja stigle su tužbe protiv sindikata. Mi smo u petak dobili najavu da će nam zabraniti štrajk. Dvije ustanove u kantonu Sarajevo, dvije zdravstvene ustanove, opća bolnica Abdulah Nakaš i javna ustanova Dom zdravlja kantona Sarajevo uz Ministarstvo zdravstva kantona Sarajevo su podnijeli zahtjev da se nama zaustavi štrajk. U Sarajevu je ispoštovano samo 45% kolektivnog ugovora potpisanog u novembru prošle godine. Vlada je tražila dodatnih 18 mjeseci, ali nakon tužbi sve je manje šanse za sporazum. Doktori će čekati do srijede od kada više neće biti sami. Mi u srijedu krećemo u štrajk solidarnosti u cijeloj federaciji. Kao što vjerujem znate, u svih 10 kantona i županija smo osnovani, u svih 10 postojimo u punom obimu snazi, imamo već potpisane kolektivne ugovore. 4000 i nešto doktora u svih 10 kantona će izaći u znak podrške spram ovoga što se dešava, ponavljam, ove bruke koja se dešava u kantonu Sarajevo. Doktori kažu novca ima. Njihovi zahtjevi su samo 0,38% ukupnog budžeta za zdravstvo. Moramo spasiti zdravstvo u kantonu Sarajevo. Zdravstvo u kantonu Sarajevo došlo do dna. I trebamo svi biti zabrinuti. I mi koji radimo taj posao. I naši pacijenti. Ali i oni koji su plaćeni da urade nešto za to zdravstvo, ništa nisu uradili. A do odgovornih smo i mi pokušali doći, međutim bez odgovora. Štrajk, tvrde doktori, odgovara političarima, pa nije isključeno čak ni kolektivno potpisivanje otkaza po uzoru na Goražde i Tuzlu.